Put oslobođenja, put povjerenja. Premijer kantona Sarajevo Elmedin Konaković, nakon što je podnio ostavku na sve funkcije u SDA, sinoć je u medijima potvrdio da će napustiti stranku, ali ne i podnijeti ostavku na premijersku poziciju. Istakao je i da odluku nije priopćio organima SDA. Tvrdi da je još nekoliko zastupnika u kantonalnoj skupštini napustilo klub SDA. Istakao je da mu je najviše zasmetalo to što se brani zato što je druge uhvatio u nepravdi. Dobio sam nalog da sačuvam one čiji sam kriminal dokazao, poručio je Konaković. U SDA danas zid tišine o Konakovićevoj odluci. Nitko iz stranačkih organa nije želio komentirati ni potez ni navode Elmedina Konakovića. Reakcija pak iz SDP-a. Konakovićev istup navode potvrda je stavova Evropske komisije da živimo u državi zarobljenoj od strane politike sa kriminalnom pozadinom. Pozvali su ga da javnost i nadležne organe upozna sa saznanjima o kriminalnim radnjama kadrova SDA u javnim poduzećima, te podnese kaznene prijave protiv onih za koje ima saznanja da su radili suprotno zakonu, a posebno koji su to radili sa političkom podrškom.